tvrtki Izoelektro DOO. Bavimo se proizvodnjom i prodajom opreme isključivo namijenjene potrebama elektrodistribucije. Naša uska specijalnost su proizvodi za nadzemne zračne vodove napona od 10 do 35 kV. U našem razvojno-istraživačkom institutu razvili smo i patentirali elastični nosač s nosnom stezaljkom, koja u cijelosti rješava probleme pričvršćivanja između izolatora i vodiča promjera 35 do 95 mm kvadratnih. Pričvrsni dio elastičnog nosača napravljen je od aluminija koji omogućava pričvršćivanje nosne stezaljke na sve vrste keramičkih potpornih izolatora. Noseći i pritisni elementi su napravljeni od poliamidne mase otporne na UV zračenje. Poseban oblik opruge od nehrđajućeg čelika, zajedno s pravilno odabranim pritisnim dijelom, omogućava trajno elastičan spoj koji prigušuje vibracije vodiča i osigurava unaprijed određenu silu izvlačenja. Prednosti elastičnog nosača s nosnom stezaljkom su jednostavna i brza montaža, mogućnost dogradnje na postojeće ili nove izolatore i sigurno rukovanje. Kupcima dostavljamo samostalne elastične nosače s nosnom stezaljkom ili keramičke izolatore s već ugrađenom stezaljkom. Godine 2000. započeli smo s proizvodnjom univerzalne zatezne stezaljke, koja je također novitet među proizvodima te vrste. Njezina posebnost je dvostruko prihvatište koje omogućava pričvršćivanje u zateznu stezaljku bez obzira na položaj uha na izolatoru. Posljednjih godina keramičke i staklene izolatore sve više zamjenjuju kompozitni izolatori zaliveni silikonskom gumom. Njihove prednosti pred keramičkim i staklenim izolatorima su manja težina, lakši transport, jednostavna montaža, veća dielektrična izdrživost te niska cijena bez troškova održavanja. Zbog navedenih se prednosti, vodstvo našeg poduzeća odlučilo za samostalnu proizvodnju nateznih i potpornih kompozitnih izolatora. Jezgra kompozitnih izolatora ima noseću funkciju i važna je za mehaničke karakteristike. Načinjena je u obliku štapića od staklenih vlakana i posebnog punila. U proizvodnji se svakoga sata kontrolira kompaktnost štapića kemijskim testiranjem. Na uređaju za savijanje obavlja se međufazno mehaničko istraživanje profila. Priključci nateznog izolatora su napravljeni od kovanog čelika u skladu s međunarodnim DIN standardima. Površinska zaštita izvedena je nanosom vrućeg cinka. Gornji priključni elementi potpornih kompozitnih izolatora izrađeni su od vruće kovanog aluminija. Donji priključak je hladno vučen aluminijski profil. Takvom izradom dobivaju se do stotinke milimetara točne mjere proizvoda, što je izuzetno važno za daljnju proizvodnju. Aluminijski dijelovi dodatno su termički obrađeni. Svi priključci su otporni na atmosferske utjecaje. U proizvodnji je posebna pozornost namijenjena pritiskanju priključaka na jezgru. Prije silikoniziranja obavljamo 100% kontrolu pritiska. Uvjet za dobro prijanjanje silikonske gume na jezgru izolatora je prajmanje. Taj je postupak poslovna tajna našeg poduzeća. Za zalijevanje upotrebljavamo najkvalitetniji dvokomponentni silikon s dodatkom boje. Natezne kompozitne izolatore proizvodimo s dvije klizne staze i s 4 različita priključka. U ponudi su oblici uha, vilice, zdjelice i batića. Potporne kompozitne izolatore izrađujemo u dvije klizne staze sa elastičnim nosačem ili bez njega. Također proizvodimo i potporne kompozitne izolatore za potrebe željeznica te potporne kompozitne izolatore za rastavljače i podnožja osigurača. Potporni kompozitni izolatori su testirani na minimalno savijanje od 12,5 kN po standardu IEC 61383. Ispitivanja su pokazala da naši potporni kompozitni izolatori mogu izdržati silu savijanja veću od 15 kN. Potporni kompozitni izolatori su projektirani i ispitani u skladu sa zahtjevima najnovijeg standarda IEC 61952/2002 koji propisuje oblik i električne karakteristike.
Svi su potporni kompozitni izolatori iz našeg proizvodnog programa, lakši od 2 kg. Prvi u svijetu izradili smo izolator s ugrađenim elastičnim nosačem. Od 1999. godine poslujemo u skladu sa standardom ISO 9001. Dalji razvoj naše tvrtke usmjeren je ka proizvodnji niskonaponskih i srednjenaponskih odvodnika pred napona u silikonskom kučištu.